ovo je priča o jednoj zemlji u kojoj je fudbal uvijek bio više od igre, a za mene i način života. I danas pratim utakmice sa istim žarom kao prije 4 decenije. Gledajući mog sina Emira, vidim sebe u školskom dvorištu na Logavinoj, koje se nije puno promijenilo svih ovih godina. Baš na ovom mjestu iz mene su izlazili prvi komentari. Djevojčice su bile zadovoljne, a primijetio sam da su dječaci igrali bolje i sa više žara. Izgleda da mi je bilo suđeno da jednog dana postanem sportski komentator, prenoseći utakmice naših klubova i naše reprezentacije. Znam samo da emocije ni u životu ni u komentarima nisam mogao sakriti. 1974. godine sam zavolio Brazil. Ko ne voli fudbalski Brazil? Čitav život sam maštao da jednoga dana vidim Rio, Copacabanu i Maracanu. Gledam svoga Emira kako igra, možda i nije bolji fudbaler od mene, ali će siguran sam biti bolji komentator. Čalčić, Čalčić, uzme loptu, novi član Hoffenheima, Jesimović i Bišević. Džeko, još jedan spalje i brani Romero. Pa šta je sve odbranio Romero u ovoj utakmici? Džeko, Jesimović i Bišević, i Bišević, i Bišević. Gol! 2-0! Vedad i Bišević! Kakav gol majstora! 2-0! Barbareza! Kakav gol! Evo prilike Barbare! Tako vam sudbina donese puno lijepih stvari, ispuni vam snove, daruje vam ono o čemu ste maštali. Bosna i Hercegovina je na svjetskom prvenstvu u Brazilu. San je postao java. Dug je to put bio, satkan od bezbroj prepreka. Put koji nas vraća nazad 30 godina, kada su bosansko-hercegovački klubovi u svim sportovima bili u samom vrhu nekadašnje zajedničke države. Krajem 80-ih godina većina igrača fudbalske reprezentacije Jugoslavije bila iz redova Sarajeva i Željezničara. Trebalo imati hrabrosti i pozvati ih. Treba se roditi u Sarajevo i treba biti lud. Ako si selektor, da selektor nečega, nešto biraš. E sad, nije meni niko pitao da biram ili samo Hrvate, ili samo Srbe, ili samo Bosance, već birali se najbolji. U reprezentaciji Jugoslavije nas najviše voli. Igrači iz Bosne. U stvari govore da smo mi snaga reprezentacije Jugoslavije. Jer ja sam doživio Jugoslaviju od svoje 14. godine. Prema tome, od mojih omladinskih dana, oni su svi govorili Jugoslavija je jaka kad ima puno igrača iz Bosne. Mi smo bili uvijek taj, na neki način, dragulj u svoj toj priči koji je ukrašavao tu državu Jugoslaviju. Bosna je bila ideal prave neke države koje je možda i Tito zamišljao takvu kakva je Bosna. Stevan Milotić, koji je bio selektor omladinske reprezentacije, uvijek prije svake važne utakmice i nevažne u stvari bio je poklik. Uvijek je želio da Bosanac, taj koji kaže tri puta ura, i onda je uvijek volio da sam ja ili Đanić ili Merdanović Senad, i onda kaže baš da te čuje tvoja Bosna tri puta za tvoju Bosnu, ura, ura. I tako da oni su znali koliko smo mi važni kao ljudi, kao igrači u svim selekcijama bili. Bosanci su bili kao i bezbroj puta prije naivni. Niko nije vjerovao da se može nešto ozbiljno desiti u Jugoslaviji, a kamoli u Bosni i Hercegovini. Ja baš nisam politikom se nikad bavio. Nisam bio 100% involviran u takve stvari. Moglo se pročitati, moglo se vidjeti, moglo se osjetiti u zraku da nešto visi. Ali toliko daleko da to ode, ja nisam mogao da vjerujem. Nisam mogao da vjerujem da će baš preko fudbala da ode i da se odrazi. Utakmica u Zagrebu protiv Holandije je bila neugodna i za igrati i za gledati. Cijeli stadion je navijao za goste. Čini se da su u Hrvatskoj ipak bili svjesni šta se događa u tadašnjoj Jugoslaviji. To je bio kraj, znači. To je zadnji onaj muhur, što mi kažemo, bio na te dešavanja koja su predviđana bila. I to je konačni bio dokaz da je to kraj.
odatle nema više dalje. To zadnje je bilo što ti je moglo dokazati da je to propalo i nažalost. Moram reći nažalost. Jer u tom periodu smo napravili jednu selekciju, isto kao što sada smo napravili u Bosni, koja je mogla da bude garancija za malo više i duže vremena. Nakon što je prošlo svjetsko prvenstvo 1990. godine u Italiji, gdje smo skoro svi bili Jugosloveni, naša Bosna i Hercegovina i moje Sarajevo je postalo meta onih koji su mislili da od ove male, ali hrabre zemlje mogu raditi šta hoće. Bosna i Hercegovina se našla u paklu. Mnogi Bosanci i Hercegovci su bili izvan svoje zemlje i nisu znali pravu istinu. Ivica Osim je bio trener Beogradskog Partizana i kada je saznao šta se dešava u njegovom gradu, održao je preskonferenciju na kojoj je rekao. Ostavka je ovako najdirektnija stvar da kaže čovjek, odlazim i gotovo je. Opet vam kažem da, to se već ponovio, da ne vjerujem da mogu da idem, niti ću ići ni u Firencu, ni u Švedsku. Sve što mogu da napravim ovako ljudski, ako mogu i ako me bude neko pitao, tu nema problema nikakvih. Moj privatni neki gest, vi ga možete protumačiti kako hoćete. To je neka moja lična odluka. Ja neću da govorim radi čega, da objašnjam, vi vrlo dobro znate. Ali ako ništa drugo i ono što jedino što mogu da učinim za taj grad, bar da se i vi sjetite da sam se rodio u Sarajevu, a znate što se dešava. Mi sam smatrao da je to neki hrabar gest. Ništa specijalno, ništa ovo što se priča napravilo od tog svega. Ali sam želio da kaže na bilo koji način kako se osjeća. Olimpijski je to grad i da mi to svi gledamo, čitava Evropa, šta se dešava. Ništa meni ne može opravdati jednu mrtvu glavu koja se desila u Sarajevu ili u Bosni i Hercegovini. Prema tome, nijedna druga politika ne može biti jača od toga. To je takav masakr, takva tuga i to je poraz čovečanstva se desio u Sarajevu. U ovom periodu, u centru Evrope, da se dogodi takav jedan fenomen da ljudi moraju toliko patiti, da moraju toliko biti maltretirani, izloženi opasnosti da ne smiješ izaći iz kuće jer će te pogoditi granate ili će te pogoditi snajper, to je nešto nepojmljivo. Ja sam Bosanac i želio bi da mi vjerujete da sam bio jako, jako solidaran sa mojim zemljacima. Znaš kako televizija počne sa informacijama, pogotovo što je Sarajevo i prvo je bilo olimpijski grad napadnut i tako dalje. Međutim, znaš, ne vjeruješ malo sa jednom rezervom, zar je moguće, zar je moguće, onda kad čuje svoje roditelje, svoje drugove, oni ti kažu pa jeste to i to. Bilo me uvijek strah. Djecu koju sam vodio, to su pretežno djeca bila, jer svi stariji su napustili Bosnu i Hercegovinu, ovako ostale su jedno juniori djeca. Bojao sam se da neko ne nastrada u tim nekim okupljanjima i ne znam šta bi rekli roditelji, onda rekli bi gdje vučeš djecu po ovakvom ratu i na svu sreću niko nije stradao. S obzirom na strahote koje su sve bile i Sarajevo je bilo granatirano iz dana u dan sve više i više, ali u svemu tome mi smo nalazili vremena i prkosa jednog da mi ne zaboravimo i da radimo i da idemo na Skenderiju. Po školama smo imali treninge. Kad sam čuo od prijatelja, od rodbine da djeca još uvijek šutaju loptu, to je taj duh naš. Kad si u takvoj tegobi imao snage da odigraš utakmicu lopte, taj naš duh sportski i onaj ljudski i revoltma nećete nas pobijediti. Znao sam da Bosna nije umrla. I u takvoj situaciji, u takvoj jednoj groznoj, nevjerovatnoj, mučnoj situaciji, ja razmišljam o fudbalu. Razmišljam da će taj period uticati puno na mene i pokušavam da trčim. Idem kroz komšiluk. Trčim, a onda komšije, prijatelji, rođaci dovedu doktora mom ocu i kažu je li sve u redu s njim. Meni je to bio odmor, meni je to bio izlaz iz neke depresije. Meni je to bio izlaz u budućnost. Kao što znamo, i te telefonske linije i kontakt sa rodbinom
S obzirom da sam ja u tom periodu bio u Peskari i igrao za Peskaru, nije bio moguć, tako da sve misli su bile okrenute ratu u Bosni i Hercegovini, mojim najmilijima i svakako da sam u svakom trenutku mislio na njih. Sjećam se da sam u to vrijeme ja bio na jednom stažu za ovu trenersku diplomu i zvali su me, a znam isto tako da je rat razarao kod nas i sad jednom nekakva utakmica protiv Kaiserslauterna. Jedino što sam mogao da uradim to je da odem da igram tu utakmicu, mada u to vrijeme nikom nije bilo do utakmice. Svi smo pratili šta se dešava kod nas. Mi koji smo bili u inostranstvu, bili smo daleko, teško je moglo nešto specijalno se uradi. Eto, otišli smo igrali tu utakmicu. To je moja prva i jedina utakmica za reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Svako je na svoj način dao doprinos odbrani Bosne i Hercegovine i opstanku nogometa kao jednog od simbola otpora. Nažalost, mnogo mojih prijatelja u toj borbi dalo život, a fudbalske lopte na njihovim mezarima su ostale kao simbol jednog vremena. Bill Shankly, čuveni trener Liverpoola, je jednom prilikom rekao: "Neki ljudi misle da je fudbal važan poput života i smrti. Uvjeravam vas da je i važniji od toga." Ovo je mjesto gdje su ukopani najbolji sarajevski sinovi. Ali ovo je mjesto gdje je nekada bio i pomoćni stadion. Mjesto gdje su igrali sarajevski klinci u malim sarajevskim klubovima, bodreni od nekoliko stotina vatrenih navijača, nekada i više nego što ih je bilo na stadionu Koševo. 20. marta 1994. godine na stadionu Koševo odigrana je prva utakmica u toku opsade grada. Sarajevo igralo protiv selekcije Umprofora, meč koji je u tom trenutku bio svjetlo u tunelu za grad, za stanovnike, ali i za sport uopšte. Bosanci i Hercegovci se ne daju tako lako. Fudbal nije umro. Prvi predsjednik Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine Jerko Doko, a potom Jusuf Pušina, organizuju rad u teškim uslovima. Idemo dalje. Svi smo živjeli za dan kada ćemo gledati našu reprezentaciju. Malo po malo javljali su se legendarni igrači porijeklom iz Bosne i Hercegovine sa željom da svijetu pokažu da Bosna treba da igra i da ima igrače koji žele da igraju za selekciju svoje zemlje. Jedna od važnijih utakmica je bila 22. jula 1995. godine u Düsseldorfu protiv Fortune. Ja sam rekao, mi smo svi selektori ove reprezentacije. Bio je Faruk Hadžibegić koji nam je donio opremu. Bio je Ivica Mioć, bio je Pirić Denijal. Bio je Selimotić, rahmetli. Kogod je bio, ja sam i Ivicu Osima zvao da bude s nama na klupi. Kaže, bolje ću vas pratiti sa tribina. Ta utakmica bila kao jedna vrsta protesta da pokaže svijet u Evropi da Bosna postoji na neki drugi način, ne samo ovako da je samo rat, već nije po ratu poznat, već ima jedan fudbalski tim koji je valjan, koji može i da podsjetimo i da ima igrača koji igra po Evropi, da su to uvaženi igrači i treneri i sve, da skrenemo malo pažnju i ta utakmica poslužila za to izvanredno. Šta je važno za utakmicu u Düsseldorfu da su ljudi kao Aco Ristić koji je bio trener i legenda Darko Pančev koji je bio u tom klubu da su učinili toliko da organizuju, da se lijepo osjećamo, da napune stadion, da naprave, da kažem, jedan publicitet koji je bio jako važan za prvu utakmicu. Moram vam ispričati jedan detalj vezano za Kodru koji je potpisao ugovor za Barcelonu. Onda sam se izvinuo Meši Baždareviću i Harisu Škori i Omeroviću da će kapiten, pošto će duže trajati od njih, mlađi je puno, da kapiten bude, pošto je moja prva utakmica, da ja vodim, ajde kažem, bez obzira što je humanitarnog karaktera, reprezentaciju, da bude kapiten Meho Kodra. Meni je bilo drago da mogu još u mojim, da kažem, nekakvim godinama da učestvujem. Ako je bio kapiten, to je bilo sasvim nevažno. Bilo je važno da smo svi tu bili i oni koji su nosili dres Bosne i Hercegovine godinama poslije toga kao što je bio kapiten Meho Kodra. Nakon utakmice u Düsseldorfu, vrata UEFA i FIFA su se pomalo odškrinula. Gospodin Jusuf Pušina je u stalnim kontaktima sa ljudima iz krovne fudbalske organizacije. I konačno, prva zvanična utakmica je bila u Tirani 30. novembra 1995. godine. FIFA je rekla Bosni da,
Šest mjeseci kasnije revanš je bio u Zenici. I više nas ništa nije moglo zaustaviti da igramo u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo u Francuskoj 1998. godine. Ima nas samo 9. Selektor Muzurović je onako nervozan, ali nas ubjeđuje da će doći nekoliko igrača iz Slovenije. U tom trenutku prolazi Husref Musemić, legenda, čovjek kojeg sam ja gledao na televiziji, vidio ga u poznatim klubovima, toliko sam sretan da ga pozdravim. Onda nevjerovatna se stvar dešava, zovu ga. Ideš i ti s nama. Prvo mislim da je šala, onda vidim da je ozbiljno. A onda vidim da je i Musemić shvatio to kao šalu, pa on kaže hoću ako ću igrati u prvo 11. I onda su došli još petorica igrača iz Rovinja, odnosno iz Slovenije. I onda smo kompletirali reprezentaciju koja je odigrala za mene dobru utakmicu, korektnu utakmicu, ali nama je prije svega važno bilo da odigramo utakmicu i onda ćemo biti svrstani jednu od grupa kao što kasnije za kvalifikacije za svjetsko prvenstvo bili smo sa Danskom, Hrvatskom, Grčkom, Slovenijom i mi. I tada je zvanično reprezentacija bila u grupi, izvlačenje bilo grupa i termini za odigravanje utakmica. Prva kvalifikaciona utakmica za svjetsko prvenstvo je odigrana u Kalamati 1. septembra 1996. godine protiv Grčke. Selekcija se nekako skupila i nije razočarala, bez obzira na poraz od 3-0. Bio sam sretan kad sam dobio poziv za Kalamatu. Znao sam da je to prva zvanična utakmica, skupljanje u Zenici, teško putovanje Zenica, Split, kroz krajeve, vađenje viza u 4 sata ujutru, slikanje, odlazak u Kalamatu, gdje Grci nisu bili pravi domaćini, učinili su sve da nemamo uslove za trening, da igramo u poslijepodne kada je najveća toplota. Ja sam bio kapiten i sjećam se i drago mi da se mogu sjetiti te utakmice pošto su mi dali traku jer sam bio nekakav simbol u to vrijeme. Kraj karijere, početak jedne nove fudbalske vele sile kao što je Bosna. Dali su mi traku, bio sam sretan. Iako smo izgubili tu utakmicu, a mislim da za mene i mislim da za fudbal naše zemlje značila je puno. Reprezentacija je u to vrijeme bila jednonacionalna. Vlatko Glavaš je čovjek koji je svojim dolaskom i odlukom da igra za Bosnu i Hercegovinu promijenio puno toga. Ne treba zaboraviti da u tom momentu je postala jednonacionalna reprezentacija. A ja sam rekao i želim da igram samo za Bosnu i Hercegovinu. Jeli? Pa nije Bugojno u Kini. I ne razumijem ljude koji su tada obstruirali da ne igraju za Bosnu i Hercegovinu. Ja sam odlučio, ja sam imao jasnu viziju. Iako mnogo, mnogo poteškoća, sa tim činom sam navukao na moje prijatelje koji su volili Bosnu i Hercegovinu, na moju rodbinu, na moje rođake, na moje roditelje, na moje sestre, na moju djecu i moju suprugu. Ali nisam se bojao i drago mi je danas da imamo to što imamo. Druga utakmica u kvalifikacijama je odigrana 8. oktobra 1996. godine. Još nam svijet nije vjerovao da možemo sigurno organizovati utakmice i koje li ironije, domaćini Hrvatskoj smo bili u Bolonji. Hrvatska nije željela da promijeni domaćinstvo jer je strahovala od naše reprezentacije. Utakmica protiv Hrvatske mislim da je bila jedna nepravda za Bosnu i Hercegovinu. Što nismo igrali u našoj domaćini, smo bili u Italiji, a ne u našoj zemlji. Čiro se bojao jednostavno, kaže da ja odigram prvu utakmicu sa Bosnom, oni će sigurno dobiti, kaže, dozvolu da igraju utakmicu protiv kod kuće da igraju, onda ćemo mi da igramo, kaže, u Bosni svoju utakmicu, a mi želimo da se plasiramo, mi, kao, jer kaže, Bosna će tada, znao je on da ćemo mi stasati. Da ja odigram dok još oni nisu krenuli, kaže, što prije da ja odigram. I tako je i bilo. Prva velika pobjeda u kvalifikacijama je ostvarena u Ljubljani. 10. novembra protiv Slovenije. Tribine pune naših navijača i velika radost zbog istorijske pobjede. Italija se pokazala kao veliki prijatelj Bosne i Hercegovine. Došli su na Koševo da odigraju prijateljski susret sa nama, a svijet da se uvjeri da možemo organizovati utakmice. Nismo bili gostoljubivi. Savladali smo tada trostrukog prvaka svijeta sa 2-1, a Arrigo Sacchi je nakon poraza morao otići sa klupe Azura. UEFA i FIFA su onda shvatili ako može jedna takva reprezentacija, tako skupa reprezentacija da igra i da dođe u Sarajevo,
mogu i ostale reprezentacije. Sama utakmica koju smo odigrali jako kvalitetno i na kraju pobjedili Italiju je pokazala da, bez obzira što smo mi jedna nova i mlada i mala država, da možemo da se nosimo i sa jačima i taj neki prkos i ponos koji smo pokazali u toj utakmici je pokazao da ćemo nekada sigurno biti reprezentacija koja će imati puno više uspjeha. Neiskustvo je uzrok i novog poraza u gostima. Ovaj put od Danske, rezultatom 0-2. Biti pobjednik nije laka stvar, ali smo igrali sve bolje i bolje. Šansi je bilo i na toj utakmici. Baljić! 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 Stativa! Baljić! Kakva je to bila prilika sada! Pa sve je lijepo uradio Elvin Baljić. Prebacio Šmajhla, lopta je pogodila Stativu. Pogledajte! Šteta, šteta, šteta! Jedna od najvećih pobjeda u našoj istoriji ostvarena je augusta 1997. kada smo deklasirali Dansku. Sve nam je polazilo za rukom i nogom, a Bujčin i Bolić dva puta iz penala su bili strelci za naš tim. Meho Kodro je briljirao, a navijači na tribinama uživali. Bujčin ulazi u kazneni prostor. I to je gol! 1-0 za Bosnu i Hercegovinu. Strelac Edin Bujčin. Hrvatska je 1998. godine na svjetskom prvenstvu osvojila treće mjesto. Međutim, sve planove mogla im je pokvariti naša reprezentacija, posebno Elvin Baljić kada je kod rezultata 2-2 promašio 100%-nu šansu. Na kraju su Hrvati slavili rezultatom 3-2. Kreće Bolić, na njemoj strani ima Baljića, da li ga je zaučio ga je, prilika! Kakvu šansu je imao Elvin Baljić. Ostaje 2-2. Noge mi klecaju, ali ja znam da moram dostojanstveno otići do klupe. Oni viću u horu Čiro Pederu, jer takav je animozitet bio prema meni i nikad ovo neću zaboraviti. Grupa bosansko-hercegovačkih navijača, da bi njima kontru udarili, viću Čiro majstore. Rezultat je bio 2-2. Bolić je po desnoj strani išao, ubacio jednu loptu na penal. Jedna, ajde kažem, maltene paralelna jedna lopta gdje je Baljić natrčao. Svi smo očekivali siguran pogodak. Čiro Blažević, kad je došao kasnije i puno kasnije, kad će voditi reprezentaciju, i dan danas, kaže, ja sanjam taj trenutak, da je on tada dao gol, ne bi bilo trećeg mjesta. Naša reprezentacija iz godine u godinu je bila sve bolja. Nismo imali dobar rejting kod FIFA i UEFA i to je jedan od razloga što se nismo kvalifikovali na neko takmičenje. Muzurovića je zamijenio Džemaludin Mušović, a nakon samo 4 odigrane utakmice, opet zamjena. Mušovića mijenja Faruk Hadžibegić. Još uvijek se nisu stekli uslovi za plasman na neko takmičenje. Da naši igrači dođu ovdje, to su bile peripetije. Nekad se mora spavati u nekoj drugoj zemlji, ne mogu se putovati po noći. Nije bilo ovih hotela, nije bilo svega toga. Ali uvijek bila ta ljubav za dresom, za Bosnom i Hercegovinom, da budu svi zajedno. A onda imao sam sreću tim momaka koji su igrali Kodro u Barceloni, Baljić u Real Madridu, Bolić i Baljić u Galatasaraju, Fenerbahčevu i ostali, Hibić u Atletico Madridu, Konjić iz Engleske dođe. To je bilo fenomenalno. I ovi momci koji su bili ovdje, Dedić, golman, on je branio u Sarajevu. Tako da je bilo to neko takmičenje kako i što prije doći, pod nikakvim uslovima. Nikakvim uslovima. I žao mi je što ti momci koji su uložili puno želje i srca da uspiju, nismo otišli na evropsko prvenstvo. A to je možda jedna prolazna etapa koja je morala da se desi. Hadžibegić se povukao nakon kvalifikacija vrlo brzo, a novi selektor je postao Mišo Smajlović. Iz tog perioda pamtimo prvi veliki okršaj sa Španijom na Koševu. Elvir Baljić, pusko! Španija se možda u najboljoj utakmici na Koševu dobila sretno sa golom koji takav gol neće više nikad početi taj igrač. Echeverija! Sami smo krivi, jedan naš igrač je jednostavno glavom.
Ovu loptu spustio je Čeberin koji je tako legla, pogledajte. Čiro Blažević je 2002. godine trebao da postane selektor, ali iz razloga koji ni dan danas nisu do kraja jasni, dan prije imenovanja došlo je do preokreta. Čiri su saopštili da iz političkih razloga ne može biti selektor, a da je na to mjesto postavljen Blaž Slišković. Kvalifikacije za plasman u Portugal 2004. godine su otvorene porazima, ali serijom dobrih rezultata vratili smo se u igru. Jedna od velikih utakmica te generacije bila je na Parkenu, opet Danska i veliki trijumf. Za velika prilika za Bosnu i Hercegovinu i gol! 1-0 za Bosnu i Hercegovinu na Parken stadionu! Ne samo zalaganje, htjenje i volja pojedinaca, nego i kvaliteta koju su pokazali na toj utakmici je bila zaista na jednom visokom nivou. Same akcije s koje su ih postizani golovi bili su zaista predivni i mislim da smo svi iznenadili. I nakon te utakmice sa ta tri boda lagano ulazimo ozbiljnije kao pravi konkurenti za prvo mjesto. Nakon toga nova velika utakmica i pobjeda protiv Norveške u Zenici. Oktobra 2003. godine Bosna i Hercegovina i grad Sarajevo su bili jedno tkivo. Svi su čekali još jedan susret protiv Danaca gdje nam je trebala pobjeda za direktan plasman na evropsko prvenstvo. Do tada su se utakmice igrale u Zenici, ali samo nekoliko dana prije odlučujućeg susreta iz UEFA stiže obavještenje da odjednom nisu zadovoljni uslovima na Bilnom polju. Utakmica se izmjestila u Sarajevo, misterija koja nikad nije razjašnjena. Atmosfera u Sarajevu i na samoj utakmici do tada nije bila viđena. Na korak smo do evropskog prvenstva. 90 minuta dijeli ovu sjajnu, talentovanu, jaku, snažnu, uigranu reprezentaciju do velikog takmičenja. Slika sa olimpijskog stadiona Koševo dovoljno govori. Blizu 40.000 navijača iz cijele Bosne i Hercegovine. Po prvi put tada je Bosna i Hercegovina, cijela država, došla u priliku da žive za tih 11 momaka koji će istrčati tu večer na Koševu. Od prvog trenutka kada smo praktično došli u poziciju da nas ta utakmica dijeli, odnosno da nam odlučuje o našem odlasku na evropsko prvenstvo u Bosni i Hercegovini, se stvorila takva atmosfera, sklapane su pjesme. Poznata je iz tog perioda i ta pjesma Hajmo Bosno, Bosno, Hajmo Hercegovino, koja je se pjevala od trenutka kada smo eto došli u priliku tu, pa sve do kraja same utakmice. To što se dešavalo prije Danske, tih 6-7 dana koje smo mi doživjeli, smo mi došli na okupljanje neki 5-6 dana ranije i bili smo u hotelu tu u Sarajevu i grad i atmosfera i sve to što se dešavalo je bilo nestvarno i mislim da se to više neće ponoviti bez obzira na stranu neke stvari. Evo, mi smo imali neke utakmice i baraža i možda i bitnije utakmice u sljedećim kvalifikacijama i sigurno će biti, ali ta atmosfera mislim da se neće ponoviti. Čim smo izašli u trenerkama, u opremi, u kopačkama, sav taj zanos je izašao. Nevjerovatna je ta stvar. Danas, ako išta mogu savjetovati nekome, je treba igrače sačuvati od euforije. Treba igrače sačuvati od bilo kakvih izjava. Treba sačuvati te emocije. Jednostavno, sve ono što čovjek želi da pruži, čuvajte za tih 90 minuta. Evo, prilike 1-0 za Dansku. 1-0 za Dansku, Martin Jorgensen. 12. minut. Spahić. Na drugu stranu. Petelin je bolnica.
kada sam ja postigao go, taj kod 1-1, mislim da sam se u jednom momentu stvarno prepao. Znači, kad sam krenuo ka tribini, kad sam čuo taj zvuk i ne znam ni kako je to, to je bilo neko tutnjanje. Ono, ja sam preživio 98. u Istanbulu zemljotres, nešto slično tome je bilo u tom momentu na stadionu Koševo, da bukvalno da sam osjećao da će stadion da se raspadne, ali to je jedan zvuk koji ja, igrajući u Turskoj, koji je stvarno su navijači ono, enormno glasni i ide posle nekih golova i to stvarno može da doživi što, ali ovo ja mislim da još nije bilo doživljeno. Mislim da su tada provladile emocije ne kod par pojedinaca, nego kod svih 11 koji su istrčali u tom trenutku na Koševo. I mislim da nas je to koštalo ne plasmana na evropsko takmičenje, odnosno neuspjeha, da nismo uspjeli da dobijemo Dansku. Sva dešavanje prije utakmice, ta neka atmosfera, i to je ipak bilo lijepo da kažem, da ostaje u nekim momentima u lijepom sjećanju, a onda kraj ipak je bio tužan i znam da smo svi posle utakmice plakali, da bukvalno niko nije mogao ni da priča. Plakali smo, ali i to je bilo onako malo neobično, malo drugačije. Jer često par ono što sam ja doživio, pogotovo u Sarajevo, ako se odigra loše, i znali smo odigrati loše, bilo je zvižduka, bilo je provokacija i osjećali se sramno. Ovaj put je bila tišina. Kvalifikacije su prolazile, igrali smo bolje, ali plasmana nije bilo. Bilo je radosti, suza, sve ono što prati fudbal kao najvažniju sporednu stvar na svijetu. Još jedna velika utakmica je odigrana u Zenici. Uspjeli smo remizirati sa velikom Španijom. Rešio, Bešlija. Bešlija, Elvir Bolić, evo gol! 1-1! Elvir Bolić, zaslužili smo ovaj pogodak! Kako smo sad kaznili Špance! Još jednu veliku utakmicu smo igrali 12. oktobra 2005. godine u Beogradu protiv tadašnje Srbije i Crne Gore. Nije bilo lako biti navijač Bosne i Hercegovine. Prošli smo pakao, izgubili sa 1-0 i čekali novu šansu. Prije svega smo otišli da pozdravimo grupu naših navijača koji su, čini mi se, bili najhrabriji i došli da nas bodre u jednom broju od 1000-2000. Nije velik broj, ali sigurno da je nama u tom trenutku ta podrška mnogo značila. Otišli smo i pozdraviti, ali pri samom dolasku pred taj dio tribina dočekani smo sa eksplozijama, sa bacanjem raznoraznih predmeta put nas. U tom trenutku je došlo i do međusobnog kontakta između grupe naših navijača i srbijanskih, tako da je tu bilo svega. Bilo je vrlo, vrlo teško biti na terenu, znajući da puno stvari mi tu ne možemo. Znači, mi smo samo mogli da kažemo da nećemo da igramo. U jednom momentu je bila priča da izađemo s terena i da se ne igra, međutim, strah nas je bilo, sankcija i stvari koje šta će biti posljedice svega toga. Imao sam puno stresnih prenosa u karijeri, ali komentarisati ovaj susret je bilo vrlo teško, emotivno, a pri tome morate voditi računa da ostanete profesionalac. Iznenadni gost komentator bio je naš reprezentativac Mohamed Konjić, koji zbog bolesti nije mogao igrati ovu utakmicu. Sjedimo zajedno, gledamo, vidimo sve, prelijep stadion, prelijepu atmosferu u prvi moment. A onda sve krene naopako. I mi gledamo to, vidimo to, pokušavamo da budemo objektivni, pokušavamo da budemo realni, a da ipak kažemo šta se dešava. Vidimo našeg kapitena koji također želi da drži dostojanstvo, ali ipak da bude dio onoga što je došlo tu, dio Bosne i Hercegovine, da sačuva te ljude. Nije bilo ugodno, iskreno, nije bilo ugodno, ali je i bilo lijepo u tako jednim teškim situacijama da navijači, igrači, pa evo i mi u studiju, budemo svi zajedno, da se nekako podržimo, ali ipak dostojanstveno, bez optuživanja, bez ičega. Problemi oko Saveza traju. Navijači ne idu na utakmice i u tom periodu za kormilo reprezentacije se vratio Fuad Muzurović. U teškim uslovima promovisao je nekoliko igrača, a Edin Džeko je nagovijestio veliku karijeru golom protiv Turske. Kratku epizodu je imao i legendarni Meho Kodro, ali situacija u Savezu, bojkot navijača, jednostavno nije omogućio Kodro da nastavi rad.
smo samo ovo odigrali, Baljić je protulio tu loptu, a Grlić izjednačio na 1-1. Uslijedila je Čiromanija. Dolazak Čire Blaževića na mjesto selektora je izazvao oduševljenje među navijačima, a igra reprezentacije je bila veličanstvena. Belgija je povijesna, športski povijesna utakmica, jer smo mi u 4 dana 2 puta veliku Belgiju pobjedili i dali do znanja sami sebi da možemo i sa najjačima. Najubjedljivija pobjeda naše reprezentacije iz tog perioda je 7-0 protiv Estonije. Najbolji pokazatelj da imamo reprezentaciju za velike donate. Estonija, jeli, 5 komada ćete im danas dati. 5 komada, to vam vaš trener kaže. Kad ono nije 5 komada, 7, a na konferenciji za tisak ja kažem, ona dvojica što su zabili ova 2 gola na jebača, jel ja sam rekao 5 komada. Čiro u baražu nije uspio protiv Portugala. Iako nam je malo falilo, a realno smo za protivnika dobili najtežu reprezentaciju. Nakon Čire Blaževića na selektorsku klupu sjeda najbolji igrač naše zemlje svih vremena, legendarni Safet Sušić. Ma svakako da mi je bilo zadovoljstvo jedno veliko, jer kažem, nije to bilo prvi put da me ljudi zovu. I čak sam smatrao možda u jednom trenutku neće me više ni zvati, jer 2-3 puta sam ja odbio mjesto selektore, baš iz razloga kažem što najviše me strah bilo. Strah mi je bilo da ne prođem kao i drugi selektor, jednostavno da budem tu jedan period, da ništa ne napravim i onda bi nekako ostala mrlja na nekakoj toj mojoj fudbalskoj karijeri. Ali sam vidio da zaista postoji dobra ekipa, da je ljudima vrlo stalo da ja uzmem tu reprezentaciju i mislim da sam napravio jedan zaista dobar potez. U tom periodu za naš fudbal važan je bio bečki sastanak, uistinu historijski, jer smo došli do novog saveza, novih ljudi koje je predvodio Ivica Osim. Na neki način sam bio počašćen, sigurno ako Bajević, Hadži Begić, Sejo, recimo, bio je tu i ovaj Barba. Ako on tako odluče, mislim, a oni su valjda dogovorili to, ako dođe do toga u pitanju, ajmo njega gurnuti. Bilo je zaista napeto. Sastanak je dugo trajao. Lomila se koplja oko bitnih stvari, ali na kraju smo bili svi sretni, svi smo bili zadovoljni da nam je omogućena, da nam je data nova šansa, da usvajanjem statuta pružimo nadu, pružimo šansu, pružimo bolju budućnost našim fudbalerima, našim navijačima, našem sportu, našem fudbalu. I plasman na svjetsko prvenstvo bio je nagrada za sav taj trud. Kada smo dobili dozvolu od UEFA da nastavljamo kvalifikacije, Džeku i drugovi su rešetali mreže protivnika. A još nas je samo pobjeda protiv Francuske u Parizu vodila direktno na evropsko prvenstvo u Poljsku i Ukrajinu. Fudbalska Evropa to još nije vidjela. 30.000 navijača iz jedne male zemlje je prosto okupiralo ulice Pariza, a onda i stadiona na Saint-Denis. Svako se u tom trenutku osjeća ponosan. Čak poslije poraza još je veći tu ponos, jer ti vidiš da bez obzira što smo mi izgubili, tu, nismo izgubili, eliminisani smo, nismo uspjeli da pobjedimo Francusku, ljudi su sa takvim ponosom, sa takvim dostojanstvom primili taj poraz. Nijednog malog incidenta nije bilo. To smo mi. To je Bosna i Hercegovina. Ti 30.000 navijača, fanatika na da kažem, najljepšem gradu na svijetu. Šta je nedostalo? Jednostavno pobjeda. Nerješen rezultat nas je ponovo odveo u baraž i ponovo na Portugal, kojeg se ovaj put baš i ne volim sjetiti. Jednom sam rekao da ću ostariti dok se ne plasiramo na neko prvenstvo. Nisam još, ali je malo falilo. Safet Sušić, idol mog djetinjstva, je odveo Bosnu i Hercegovinu nigdje drugo nego u Brazil. Brazil o kojem sam maštao, sa selektorom kojim sam se divio. Jedna od ključnih utakmica je bila protiv Grčke, koju smo igrom i rezultatom deklasirali u Zenici. Mi smo njih praktično razbili u prvom poluvremenu, već prvo poluvreme bilo je 2-0.
nekoliko igrača je bilo u vrhunskoj formi. Ako se sjetimo Misimovića kako je odigrao tu utakmicu, Džeko koji je dao dva gola, onda ovi pozadi toliko su dobro zatvorili. Kapiten je Spajić je fenomenalan bio. Begović praktično nije imao ni posla, primio taj gol negdje u zadnje minute, 90. I upravo tu se vidjela razlika između njih i nas. Šok i nevjerica na Bilinom polju nakon šuta Viktora Pečevskog u 77. minuti. U Zenici smo doživjeli neočekivan, šokantan poraz od Slovačke. Nacija je bila u šoku, ali 4 dana kasnije ipak pokazujemo snagu i pobjeđujemo. Kad smo izašli na teren, ta atmosfera, vidiš naše zastave, 5-6 hiljada ljudi u našim dresovima, to je svakako jedan dodatni motiv bio. Znao sam ja da tu utakmicu ne možemo odigrati onako slabo kao što smo igrali u Zenici. Vidio sam to na igračima, vidio sam koliko im je teško taj prvi poraz pao. Znao sam da će dati sve od sebe, da nam se to ponovo ne desi. Hadžrović maratan uhra. Jedan od najvećih trenutaka u povijesti bosansko-hercegovačkog sporta. Nogometna reprezentacija Bosne i Hercegovine izborila je plasman na svjetsko prvenstvo prvi put u svojoj povijesti. Dramatično gostovanje u Litvi odlučeno je pogotkom Verada Ibiševića u 68. minuti i pobjedom 1-0. Nije bilo lako gledati tih zadnjih 90 minuta. Vjerovali smo svih ovih godina da možemo i nikada nismo odustali i nikada se nismo predali. Zaslužili smo pobjedu i plasman na svjetsko prvenstvo u Brazil, zemlju fudbala. Svi smo odahnuli. Više je bilo nekako olakšanje koje je dominiralo nego radost. Tek kad smo došli u Sarajevo, kad smo vidjeli koliko je svijeta bilo prvo na aerodromu, pa čitavim putem od Sarajeva do Vješnje vatre, pa onda kod Vješnje vatre bilo jedno 50.000 naših navijača. To je nešto što se možda dešava jednom i nikad više u životu. Sve ono što se dešavalo nakon utakmice, na stadionu, a onda na aerodromu i u Sarajevu je nešto o čemu će se pričati godinama, decenijama. Odanost naših navijača je prosto nevjerovatna. I kako mnogi igrači rekoše, da nije bilo njih, možda se ne bi ni plasirali. Naša prva utakmica na svjetskom prvenstvu je sa Argentinom. Biće to okršaj kako na terenu, tako i na tribinama. Gledam utakmicu Boke kao da gledam utakmicu naše reprezentacije. Boje iste, dresovi slični. I osjetim taj nevjerovatan fanatizam za loptom. Sličan našim BH fanatikosima, najboljim navijačima na svijetu koji su nas nosili do ovog velikog takmičenja. Ko čeka, taj dočeka. Generacije i generacije će pamtiti da je Bosna i Hercegovina svoju prvu utakmicu na svjetskom prvenstvu odigrala protiv dvostrukog prvaka svijeta Argentine i to nigdje drugo nego na najčuvenijem stadionu na svijetu, brazilskoj Marakani. Budljivo, sjajno, čarobno. Ali velika utakmica tek dolazi za našu reprezentaciju na ovom stadionu protiv Argentine. Prva utakmica Bosne i Hercegovine u istoriji svjetskih prvenstava. Neka vam bude sretno, zmajevi. Ovo je generacija koja je zaokružila priču o jednoj reprezentaciji koja je od igranja revijalnih,
i humanitarnih utakmica došla do svjetskog prvenstva. Izronila iz rata, bez opreme, sa uništenim stadionima koji je svijet zaboravio. Džeko, Pjanić i Bišević, Spahić i drugovi su nas učinili posebnim, ponosnijim i sretnim. Ispunili su snove svih prethodnih generacija, a državu učinili boljom i ljepšom. Imaće Bosna i Hercegovina još velikih utakmica, velikih takmičenja, ali ovaj period od prve utakmice do prvog plasmana na svjetsko prvenstvo je priča o fudbalskom fenomenu jedne male zemlje koja je oduševila svijet. Uspjeh su bazirali na druženju i prijateljstvu i zato je došao ovaj veliki rezultat. Jer kao što reče legendarni Muhammed Ali, prijateljstvo je najteža stvar na svijetu za objasniti. To nije nešto što se uči u školi. Ali ako nisi naučio šta je smisao prijateljstva, uistinu nisi ništa naučio.